Pored toga, džini imaju i svoje slabosti. Od slabosti džina jeste da ne mogu nauditi čovjeku ako se drži Allahovog puta. Inne kejde šeitani kane daifa. Šeitanske spletke su slabe. Slabe su kada je čovjek, kada se drži. Kale fe bi izzeti kele ugujennehu međme'in ila ibadake minhumul muhlasin. Kaže, tako mi veličine tvoje, kaže, ja ću i svi zavoditi osim tvojih iskrenih robova. Njima ne mogu ništa. Pa kada čovjeku naudi šeitanski svijet, neka zna da ima krnjavost. Negdje je on učinio grešku. Do njega je. Innehu lejse lehu sultanu ale ledine amenu u ala rabbihim je tevokkelun. On nema udjela, nema on nadmoći nad onima koji vjeruju i koji se na Allaha oslanjaju. Innema sultanuhu ala alladine yatawallawnahu walladine hum bihi mushrikun. Kaže, on ima nadmoć nad onim koji ga uzmu sebi za prijatelja i koji Allahu druge ravnim pripisuju. To nam naš gospodar kaže u svojoj knjizi. Pa je to njegova slabost. Čovjek ima zaštitu. A naša borba protiv džinskog svijeta jeste upravo na taj način. Dovom, uzvišenom Allahu, Kur'anom, sunnetom, praktičnom primjenom Islama i da čovjek ostavi griješenje. Tako je, tako se borimo protiv tog svijeta. Nema tu nikakve druge borbe. Sve mimo toga neće dati rezultat. Kaže Mujahid ibn Džebr, kaže, šeitan se boji čovjeka kao što se čovjek boji šeitana. Boji se njegovog imana, boji se njegovog vjerovanja. I tako kaže šejh Islam isto, ibn Tejmije. Čovjek, kaže, koji je pokoran Allahu, kaže, šejtan bježe od njega. Imam Tirmizi je zabilježio u svome sunenu od Ibn Abi Aufa, radijallahu anhu, sa dobrim lancem, da je poslanik, sal sam rekao, kaže, uzvišeni Allah je u sudca kada sudi po istini. A kaže, kada počne suditi nepravedno, kaže, Allah ga napusti, a preuzme ga šeitan, pa njime vlada. A jednostavno, kada će biti Allah uz tebe i kada će biti Allahov neprijatelj uz tebe? To čovjek odlučuje, ako tako možemo kazati. Imam Tabarani je zabilježio da je jedne prilike Ibn Mesud rekao, kaže, došao je čovjek jedan, išao, kaže, od ashaba putem, kaže, pa izišao ispred njega džin. Hajde, kaže, da se ja i ti, kaže, pohrvemo, da vidimo ko je jači. Kaže, pa se hrvali, kaže, pa ga je pobjedio čovjek. Hajde i drugi put da probamo, hajde i drugi put. Hajde treći put, kaže, ako me pobjediš, poučit ćete nečemu vrijednom. Pa ga je pobjedio treći put. Kaže, hajde pouči me. Kaže, prouči ajetul kursiju, kaže, nećemo ti moći nauditi. Kad su pitali Mesuda, kaže, je li to bio Omar? Kaže, pa ko bi drugi nego Omar? Ko bi drugi nego Omar? Šta je? Prouči ajetul kursiju i bit ćeš zaštićen. Nećeš imati problema. Otlu alejhim nebe ledi atejnahu ajatina fenselaha minha fe etbahu šeitan fe kane minal gavuj. I kaže, spomeni im vijest onoga kome smo mi naše ajete dali, pa se on od njih okrenuo, pa ga je šeitan sustigao, pa je zalutao. Ovaj čovjek koga uzvišeni Allah spominje u Kur'anu, ko je on?
Razilaženje je veliko među mufesirima. Je li to Ibn Baura ili Ibn Baran? Je li to Ibn Rahib? Ili je to jedan učenjak iz Benu Israila koji je bio uz Musa alejhi selam, pa ga Musa alejhi selam poslao jednom vladaru da ga pozove u islam, pa mu taj vladar dao mito, podmitio ga, pa je ostavio mu sa ovu vjeru. Ima šest mišljenja među mufesirima ko je taj čovjek. Međutim, šta je bitno tu? Bitno je da je on, Allah mu dao, kaže, dao mu ajete, imao je on dokaze i nakon toga okrenuo se. Pa ga je sustigao šeitan. Znači, kada će šeitan sustići čovjeka? Kada je nepokoran svome gospodaru.